Du'au libsi theub. Dova pri oblačenju odjeći. Men lebise theuben fa qal Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa. Hvala Allahu koji me je odjenuo ovom odjećom i koji me je obskrbio bez moje pomoći i moći. Hadis bilježe sabirači sunena osim Ennesaija. Dua u libsi theubil jadid. Dova pri oblačenju nove odjeće. Allahumma laka alhamdu, ente kesevtenihi, as'aluka min khayrihi wa khayra ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharra ma suni'a lahu. Allahu moj, tebi hvala, ti si me ovim odjenuo, molim te za dobro koje mi ono pruža i u čijoj je funkciji, a prizivam te protiv zla njegova i onoga koje iz njega može proisteći. Hadis bilježe Ebu Davud i Tirmizi. Du'au li men lebise theuben džediden. Dova onome koji obuče novu odjeću. Tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Iznosio je, a novom te Allah počastio. Hadis bilježi Ebu Davud. Ilbis džediden wa iš hamiden wa mut šehiden. Obuci novo, živi dostojanstveno i umri kao šehid. Hadis bilježi Imam Mađe i Begavi. Ma je kulu ida vada'a thawb. Šta se izgovara prilikom odlaganja odjeći? Bismillah. U ime Allaha. Hadis bilježi et-Tirmidhi.